Ja sam Marko Jovanović, Andrija Zorić. Ja sam Bojana Anđelković. Marija Oni su prva generacija dobitnika Konstantinove stipendije. Talentovani, sposobni, preduzimljivi, usto vredni studenti. Takvi imaju šansu da i ove godine osvoje stipendiju koju su prošle godine pokrenuli grad Niš i kompanija Philip Morris. Koordinatorka programa Pokrenice za budućnost, koji sprovodi ovaj konkurs, kaže da iza svega stoji ideja da se nagrade najbolji i najangažovaniji studenti Univerziteta u Nišu. Ulaganje u visoko obrazovanje, u mlade, talentovane, preduzimljive pojedince jeste negde osnov za dugoročni razvoj Niša, s obzirom na to da, eto, odabrali smo prvu generaciju dobitnika i s obzirom na sva iskustva, kompanija i grad nastavljaju sa dodeljivanjem Konstantinovih stipendija. I ove godine, baš kao i prošle, stipendiju će dobiti po jedan student svih 13 niških fakulteta. Neto, to je 170.000 dinara, ali ističe se da nije reč samo o novcu. Smisao ovog programa i jeste da ne samo da prepozna liderski potencijal i već osnaživanje mladih ljudi. I tako da se program tokom čitave godine i nizom aktivnosti zapravo brinuo o dobitnicima Konstantinovih stipendije i priznanja. Moram da napomenem da su pored novčanog dela, odnosno pored same stipendije, oni imali mogućnost da obave i 100 sati društveno korisnog rada u nekoj od gradskih institucija u skladu sa svojim obrazovnim profilom. Kroz program Pokreni se za budućnost, nekadašnji PCD program, koji podržava preduzetnički duh i liderski potencijal mladih akademaca, u prošloj deceniji nagrađeno je i podržano preko 1000 studenata Niškog univerziteta, dodelom 330 stipendija i podrškom 77 studentskih projekata od koristi za lokalnu zajednicu.